Bivša državna sekretarka MUP-a Dijana Hrkalović, nekadašnji načelnik službe za specijalne istražne metode uprave kriminalističke policije Dejan Milenković, poznati kao Bagzi, Srećko Lazić, nekadašnji zamjenik načelnika UKP, ovo je samo deo od skoro 50 ljudi koji su, kako saznaju novosti, saslušani u predistrazi nelegalnog prisluškivanja predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i članova njegove porodice. Prema našim informacijama, opsežna i detaljna istraga o tome ko je po čijem nalogu i sa kojim ciljem špionirao šefa države privodi se kraju, a već su prikupljeni brojni dokazi da su šef države i članovi njegove porodice bili pod nezakonitim merama. Kako se navodi u saopštenju MUP-a, obaveštenja primljena od lica za koje se osnovano sumnja da su povezani sa slučajem prisluškivanja predsjednika Vučića i članova njegove porodice, dostavljena su na dalju nadležnost tužilaštvu za organizovani kriminal, a u skladu sa Zakonom o organizaciji i nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, terorizma i korupcije. Ministar Aleksandar Vulin je izjavio da je o dosadašnjim rezultatima predistražnog postupka detaljno upoznao predsjednika. Prema saznanjima, novosti u ovu predistragu bila je uključena i Bezbednostno-informativna agencija BIA. Sredinom prošle nedelje istoga dana ispitivani su Dijana Hrkalović, koja je iz MUP-a Srbije otišla u junu 2019. godine. Po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal, radna grupa Ministarstva unutrašnjih poslova, koja je obrazovana rešenjem ministra unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina, do sada je saslušala veliki broj lica i prikupila dokaze koji ukazuju da su predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i članovi njegove porodice nelegalno prisluškivani. U skladu sa članom 27 stav 2 Zakona o organizaciji i nadležnosti od državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, terorizma i korupcije, saopštavamo da su obaveštenja primljena od lica za koje se osnovano sumnja da su povezani sa slučajem prisluškivanja predsjednika Vučića i članova njegove porodice, dostavljena na dalju nadležnost tužilaštvu za organizovani kriminal. Radna grupa Ministarstva unutrašnjih poslova nastavlja rad po zahtjevu tužilaštva za organizovani kriminal. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin je izjavio da je o dosadašnjim rezultatima predistražnog postupka detaljno upoznao predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, prenose novosti.